Čudotvorna ikona Bogorodice Trojeručice iz Hilandara sa Svete Gore Litijskim hodom biće preneta iz Sabornog hrama Svete Trojice u manastir Svetog Nikole u Vranju 29. januara. 29. januara sada vreme će naknadno biti objavljeno, ali najverovatnije da će biti oko 14 časova odavde. Litijski ćemo od Sabornog hrama do manastira Svetog Nikole da prenesemo ikonu Trojeručice, koja će trajno ostati u manastiru Svetog Nikole. Znači od 2 sata, pola 3, da je prenesemo i pošto je to poslednja sreda u mesecu, u produžetku će se služiti sveta tajna jele osvećenja u manastiru. Postavljanje krstova na kupolama Nove crkve Vaskrsenja Hristovog na Bunuševačkom groblju u Vranju biće obavljeno 1. februara. 1. februara, još da vas i to obavestim, biće postavljanje krstova na kupolama Hrama Vaskrsenja Hristovog na Bunuševačkom groblju, pa vas pozivam i vreme će naknadno i aktivnosti tog dana biti objavljene, pa vas pozivam da dođete, da tog dana postavimo krstove koji će u skorije vreme početi sa svojim radom, tako da će se opela neće više obavljati na Šapranačkom groblju. Za one koji se sahranjuju na Bunuševačkom, opela će se vršiti u hramu i odmah se tu sahranjivati. Tako da, eto, ovo je poziv da dođete, da svi uzmemo učešća u osvećenju i postavljanju krstova. Eparhija Vranjska obeležava 950 godina od osnivanja najznačajnije svetinje na jugu Srbije, manastira prepodobnog Prohora Pčinskog i 700 godina od njegove obnove. Centralna proslava će biti 14., 15., 16., 17. maja u manastiru Svetom Prohoru Pčinskom. Pokrovitelj ovog velikog jubileja je predsednik naše zemlje, gospodin Aleksandar Vučić, i on će u maju biti ovde, a i Sveti Arhijerejski sabor svoje redovno zasedanje u maju održat će u manastiru Svetom Prohoru. Obeležavanje ovog značajnog jubileja proteći će u brojnim aktivnostima od Međunarodnog naučnog simpozijuma, obeležavanja jubilarne godišnjice i svečane akademije, izložbi, prezentacije monografija i časopisa, snimanja dokumentarnog filma o prepodobnom Prohoru Pčinskom, bit će održani i susreti omladine iz dijaspore i letnja škola.